srpski teniser Novak Đoković stavljen je na stup srama nakon diskvalifikacije sa US Opena. Naš teniser je predstavljen u javnosti kao loš momak koji je namjerno pogodio sudiju, a u više navrata vidjeli smo dokaze da namere nije bilo. Sada se pojavio snimak iz drugog ugla koji nije bio dostupan tokom prenosa, koji će definitivno sprati ljagu sa srpskog tenisera. Navijači smatraju da je organizator sve do sada pokušavao da sakrije snimak koji otkriva šta se zaista dogodilo. Laura Clark je pala kao pokošena, a najnoviji snimak pokazuje da je loptica uopšte nije pogodila u vrat. Navijači Novaka Đokovića pozivaju srpskog tenisera da podnese tužbu protiv US Opena, koji ga je diskvalifikovao na osnovu preterano dramatične reakcije Clarkove.